Zamjenik premijera i federalni ministar rada i socijalne politike Vesko Drljača potvrdio je da će isplata penzija i socijalnih naknada koje se primaju iz budžeta biti blagovremena. U Federaciji Bosne i Hercegovine 270.000 penzionera prima penzije preko banaka, a 130.000 njih je starije od 65 godina, te Drljača naglašava da su penzije prioritet u isplatama iz budžeta, a trezorsko poslovanje garantira stabilnost. Kriznom štabu predloženo je da dozvoli kretanje starijima od 65 godina u vrijeme isplate penzija i to je period od 5. do 10. u mjesecu kako bi oni koji penzije primaju preko komercijalnih banaka mogli preuzeti penzije. Sada je na kriznom štabu da li će prihvatiti ovaj prijedlog ili će iznaći neko drugo rješenje kako bi penzioneri primili penzije istovremeno ne ugrožavajući svoje zdravlje. Kada su u pitanju penzioneri sa područja Srebrenika, gradonačelnik Srebrenika i komandant gradskog štaba civilne zaštite Niha Domerović kaže kako će do 6. aprila, kada počinje podjela penzija, naći rješenje ovoga problema, te naglašava da informacije koje kruže društvenim mrežama o navodnim osobama koje za 20 maraka dolaze penzionerima na kućnu adresu kako bi oni potpisali punomoć, nisu tačne. Zamolio bih građane da u ovoj situaciji i u ovim momentima što manje se osvrću na komentare na društvenim mrežama, da koriste izjave, stavove i sve ono što napišu tamo zvanične institucije države Bosne i Hercegovine. Da nam određene dezinformacije koje tamo vladaju, kolaju, ne stvore veće zbrke i pometnje nego koristi. Dalje, do 6. aprila mi ćemo zasigurno utvrditi model da penzioneri mogu bez ikakvih problema i bez ikakvih, da ne koristim sad ružnu riječ, nekakvih financijskih troškova mogu doći u posjed svojih penzija mirovina. Znači, taj problem će sigurno biti riješen. Ja sam vam malo prije rekao o broju naredbi koje tamo neko sjedi, izdaje, štanjca i šalje. Ne misleći o refleksijama i kolaterali šta podrazumijevaju sve te naredbe. Mi smo jučer razgovarali sa čelnim ljudima policijske uprave baš o tom problemu. Ne samo o problemu primanja penzija, mirovina, nego jednostavno o životnim problemima. Treba jednostavno kupiti neke životne namirnice, treba kupiti lijekove itd. Da treba iznaći utvrditi model da lica koja su penzioneri ili određeni broj dana u sedmici ili određeni broj sati u jednom danu trebaju i mogu napustiti svoju kuću, svoj stan, posjetiti odgovarajuće institucije. I mi ćemo sigurno na našem lokalnom nivou donijeti odgovarajuću odluku kako bi ta lica i starosti preko 65 godina imali zadovoljavanje svojih osnovnih životnih potreba. Plaćanje, čista dezinformacija, dajte mi ime i prezime, evo ja molim i tražim da svaki građanin na moj broj telefona anonimno ili na adresu i broj telefona policijske uprave dostavi podatke ili ime i prezime bilo kojeg lica koje radi u ime i za potrebe institucija štaba civilne zaštite ili institucija gradske uprave, a da traži određenu naknadu. Ili naravno neko ko nema veze sa pomenutim institucijama. Ili oni jeste koji sad koriste ove najteže momente da bi ostvarili svoju nekakvu nezakonitu materijalnu korist. Molim građane da prijave ta lica.